su aktuelni olimpijski šampioni. Očekujemo dakle za nekoliko trenutaka nam se pridruže članovi stručnog štaba i igrači. Još jednom ćemo ih dakle pozdraviti. Veliki šampion u bazenu, gospodin pored bazena, najbolji trener sveta u poslednje 4 godine, jedinstveni selektor Dejan Savić. Hvala nas, bili ste tako svima, hvala nas. Levoruka, noćna mora za hrvatskog golmana Bijača. Strelac 4. gola u penal seriju finalu, Dušan Mandić. Srbija! Srbija! Jedan od onih čije vreme tek dolazi, Viktor Rašović. Zadužen za veliku borbu sa protivničkim centrima, Sava Ranđelović. Hladnokrvni momak koji je ugasio sve španske nade za zlato, Miloš Ćuk. Potvrdio je da je najbolji centar sveta, Duško Pjetlović. Savićev džoker, debitant na velikoj sceni, Nemanja Vico. I u Barceloni je dokazao svetsku klasu. Strelac 3. gola u finalnoj penal seriji, Milan Aleksić. Najmlađi, a već kolekcionar zlata, Nikola Jakšić. Blistao je kao i uvek hladnokrvan u penal seriji, Andrija Prlinović, a najbolji kada je to bilo najpotrebnije, Stefan Mitrović. Srpska hobotnica na golu, golman Branislav Mitrović. Golom je otvorio penal seriju u finalu. Igrač koji je kapitenski vodio svoje drugove do zlata. MVP prvenstva, kapiten Filip Filipović.
Srbija! Srbija! Šampioni! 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 Himnu Republike Srbije izvešće Darija Bračarević. Darija Bračević, himna Srbije. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas čuj od sad naše glase i od sad nam budi spas. Katiusza, czasy Filipe, Filipe, Filipe.